U kasarni general Pavle Jurišić šturm u Požejevcu, svečanim defileom jedinica Vojske Srbije garnizona u Požejevcu, obeleženi su dan pešadije, dan kopnene vojske i dan centra za obuku kopnene vojske u Požejevcu. Obraćajući se prisutnima, komandant centra za obuku kopnene vojske, komandant pukovnik Dragan Mesarović je istakao značaj Kolubarske bitke koja je počela na današnji dan, a koja je jedna od najvećih vojnih bitaka ikada odigranih. Zato je čast biti u stroju takve tradicije, a ponos komandant centrom koji ima zadatak da obuči i osposobi za sve vrste ratovanja.
Svečanosti je prisustvovao i komandant komande za obuku general potpukovnik Đokica Petrović sa saradnicima, koji je dodelio plamence komandantima jedinica, a pojedincima su uručeni zahvalnice za naročito zalaganje i pokazane rezultate u vršenju službe. Današnja svečanost iskorišćena je i za tehnički pregled najsavremenijeg pešadijskog naoružanja koje posjeduje Vojska Srbije.